nastavljamo dalje sa našom emisijom. Sad smo se preselili u drugi studio, jer sa zadovoljstvom možemo vam predstavimo našeg današnjeg, odnosno večerasnjeg gosta emisije, a to je gospodin Momčilo Stanojković, sportski direktor Beogradske asocijacije za školski sport. Dobro veče i hvala vam što govorite za našu emisiju. Hvala na pozivu. Evo dakle, naša televizija 2 godine aktivno prati dešavanja u školskom sportu i mogu da kažem da zaista sjajno organizujete takmičenja. E sad, kako to sve funkcioniše? Da li bi mogli malo pojasniti nama i našim gledalcima? Organizujete za 5 sportova kvalifikaciona takmičenja u 17 opština, u kojim sve uzrastima takmičenja u futbalu, rukometu, košarci, atletici, gde odlaze pobednici u tih lokalnih takmičenja? Pa dobro, postavili ste više pitanja, ali ajte ovako da krenemo od tog prvog, kako. Zahvaljujući Sekretarijatu za sport i omladinu grada Beograda, podršci i pomoći finansijskoj, stvaraju se dobri uslovi da to, odlični uslovi da mi to možemo da organizujemo. Organizovati takmičenje na nivou grada Beograda, mi smo regionalni savez koji ima takmičenje i po opštinama, s obzirom da je grad Beograd sastavljen iz 17 beogradskih opština, u tih 5 sportova koje ste pomenuli, odvijaju se takmičenja po kalendaru koje se donose na godišnjem nivou u skladu sa kalendarom Saveza za školski sport Srbije. Organizuju se sportovi po opštinama. Pobednici sa opštinskih takmičenja stiču pravo da učestvuju na tom gradskom u našoj organizaciji takmičenju i tu se pojavljuju ekipe u uzrastima 5. i 6. dečaci i devojčice, 7. i 8. razredi osnovne škole dečaci i devojčice i srednje škole uzrast muški-ženski 1. i 4. godina. Pored tih 4 kolektivne atletike, organizuju se i male olimpijske igre po opštinama. To je za uzrast 1. i 3. razred osnovne škole po utvrđenim pravilima i poligonima koji su atestirane od strane stručnih lica i jedinstvena su za nivo Srbije. Tako da onda iz takmičenja unutar škola, pa gradskih, opštinskih, pardon, dolaze do gradskog, sa gradskog poslije toga, kao i svi učesnici koji pobede na nivou grada Beograda, jer Beograd je jedan najveći region od 26 koliko ih ima u Srbiji, se takmiče deca na međuregionalnom takmičenju. Iz Beograda idu 1. i 2. pobednici po kategorijama bez 5. i 6. razreda. Znači 5. i 6. završavaju takmičenje na nivou grada Beograda.